posvetiti se u toku Ramazana Kur'anu, čitanju Kur'ana, izučavanju kur'anskih znanosti, da se vežimo i lijepimo za Kur'an. Kao što se prenosi od selefa ovog umeta, da su sve stvari ostavljali kada dođe Ramazan, čak i učenjaci, spomenut ćemo to. Kada dođe Ramazan, ostavljaju predavanja, dersove i sve drugo i posvijete se Kur'anu, čitanju Kur'ana, izučavanju Kur'ana na dva načina. Ili konstantno, neprestanom čitanju Kur'ana, uzeti mushaf bez obzira što je hafiz, da se iščitava Kur'an. Drugi način, da se izučava tefsir i sve što je vezano za kur'anske znanosti. Razumijevanje ajeta i tome slično. I jedno i drugo, ili kombinacija jednog i drugog, to je hajr i to je oboje preneseno od selefovog umeta, a prije svega od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je sunnet i praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako? U hadisu mutefek alejhi od Abdullah ibn Abasa se prenosi, kaže da bi za vrijeme Ramazana dolazio bi, kaže, Džibril poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kane yatihi fi kulli lejletin. Dolazio bi Džibril svake noći poslanik sa sanem, kane yudaricuhul Kur'an. I sa njim bi, kaže, proučavao, izučavao Kur'an. Svake noći. Kaže, kane yaride alejhi Kur'an. Izlagao bi poslanik sa sanem, učio bi Kur'an pred Džibrilom. Svake noći, osim one noći, one godine kada je preselio na ahiret poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada je 2 puta izložio, proučio Kur'an pred Džibrilom alejhi selam. Ovo je bila praksa, ovo je bio sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači u tome bi provodio svoj ibad mimo qiyama, mimo klanjanja, noćnog klanjanja, znači izučavanju i čitanju Kur'ana. Nema potrebe zato da organizujemo mukabele. Možemo mimo toga učiti Kur'an. Mukabela priča za sebe. Što se tiče učenja Kur'ana, ima nešto što je jako zanimljivo i moram da je spomenem. A to je, recimo, mimo ovo što se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, recimo, od učenjaka ovog umeta, od ashaba pa nadalje, da samo navedemo primjere kako se oni odnosili prema Kur'anu u toku Ramazana. Osman radijallahu anhu kaže, svakog bi dana učinio jednu hatmu. U toku jednog dana, u toku Ramazana, proučio bi čitav Kur'an. Prenosi se također, pa se uopćeno prenosi, znači u nekoliko knjiga, kako bi, znači, selef se obhodio prema učenju Kur'ana. Kaže, neki bi od njih svaka 3 dana bi, kaže, učinili hatmu. Neki od njih, kaže, svaki 5 dana, kaže, a neki od njih svaki 7 dana bi učinili hatmu u toku Ramazana. I to im je bio šugl šalj, time bi se zabavili tokom čitavog Ramazana. I to je ono što ih zanimalo. Svo slobodno vrijeme bi koristili u to. I čak na radno vremenu to bi radili.